Srbi su bili prinuđeni da se organizuju i zaštite svoj narod, pa su iz naselja Lipac odlukom kriznog štaba opštine 2. maja 1992. krenuli u odbranu Doboja. Datum koji se obilježava kao dan odbrane ove lokalne zajednice imao i širi značaj, kažu članovi udruženja branilaca. Kada su se konsolidovale jedinice, 8. maja 1992. krenuo je prodor koridora, zapravo oslobođenje opština i sela od Johovca do Podnovlja, tako da negdje polovinom juna 1992. godine teritorija grada Doboja je bila zaokružena i pod srpskom kontrolom. 2. maja nije bilo žrtava. Drugi dan, znači 3. maja je prva civilna, odnosno prva žrtva je pokojni Zdravko Mišić i njega su ubili neprijatelji. Skupština grada Doboja je prije nekoliko godina donijela odluku da 2. maj bude proglašen za datum od važnosti za ovu lokalnu zajednicu. Sve jedno udruženje je proisteklo iz odbrane otadžbinskog rata, kako boračka, kako veterani, kako branioci, svi imaju podršku gradske uprave i u narednom periodu mi ćemo se truditi da status i položaj svih tih udruženja bude bolji, da zajednički određene probleme koji članovi njihovi svakako imaju, da ih prevazilazimo, da ih rešavamo, a sve u cilju da se ne zaboravi, jer narod koji zaboravi svoju istoriju ne može imati ni svijetlu budućnost. U Lipcu svake godine oda se počast poginulima. Nakon služenja parastusa, vijenci i cvijeće na spomen ploču položile su delegacije grada Doboja te predstavnici udruženja proisteklih iz posljednjeg odbrambeno-otadžbinskog rata.